Republika Srpska i srpski narod nizom naučnih skupova i manifestacija obilježit će 500 godina Goraždanske štamparije. Nakon sjednice Organizacionog odbora za obilježavanje, mitropolit Dobrobosanski Hrizostom rekao je da je štamparija Božidara Goraždanina dio kulturnog nasljeđa i bogatstva srpskog naroda. Obilježavanje velikog jubileja je nacionalni projekat u koji su uključene sve nacionalne institucije Republike Srpske. Prije 500 godina, a samo koju deceniju nakon Gutenberga, u tadašnjem manastiru, a danas hramu Svetog Đorđa u Donjoj Sopotnici, štampane su prve crkvene ćirilične knjige. Ni tuđinska osmanska vlast nije spriječila Srbe da očuvaju jezik, pismo i sebe ponovo svrstaju u red civilizovanih evropskih naroda. Mi smo jako ponosni na tu činjenicu da su Srbi 1519. godine donijeli štampariju na ove prostore u našu mitropoliju. Radi se tek o okupiranoj Bosni i Hercegovini, tada od Otomanske imperije, a Srbi otvaraju štampariju. To je vrlo važno istaći. U Novom Goraždu ponosni su na Božidara Goraždanina, koji je u hramu Svetog Đorđa štampao prve knjige na ćirilici. Podržali su ideju organizacionog odbora da se u kompleksu hrama izgradi muzej posvećen velikom događaju iz srpske istorije. Jer ipak štamparija koja je prva u Bosni i Hercegovini, druga na Balkanu, da je bila baš u tom malom mjestu, današnjem Novom Goraždu, Donjoj Sopotnici, jedna veoma značajna činjenica. Osnivanje Goraždanske štamparije 1519. godine spada u red najznačajnijih kulturnih događaja u istoriji srpskog naroda. Ipak danas pojedini mediji i naučni radnici sa prostora federacije uveliko govore o bosanskoj štampariji u Goraždu, čime se nastavlja politika bosančenja srpskog identiteta na prostoru BiH. Neophodno je govoriti i stalno naglašavati da se radi, znači, o srpskoj štampariji Božidara Goraždanina, da je ona dio srpske kulture, dio srpskog kulturnog nasljeđa i ničim i nikako ne može biti vezana za bilo kakvo bosansko nasljeđe. U okviru obilježavanja 500 Goraždanske štamparije u julu mjesecu u hramu Svetog Đorđa bit će održana svečana akademija na Filozofskom fakultetu u Palama u novembru, veliki naučni skup. Organizacioni odbor planira da objavi i reprint tri štampane knjige, kao i referentne naučne radove na temu Goraždanske štamparije. Planirane su i određene manifestacije u Veneciji, odakle je stigla štamparija, i u rumunskom gradu Trgovištu, gdje je iz Goražda premještena.